Da li je grupa Veljka Belivuka, koja se sudi za niz najtežih dela, zapravo imala šefa koji radi u policiji? Portal Krik objavio je dokumenta koja Nenada Vučkovića, pripadnika elitne policijske jedinice žandarmerije, stavlja na vrh te grupe osumnjičene za organizovani kriminal. Sada jasno vidimo njegovu ulogu kao nekoga ko koordiniše rad određenih kriminalnih grupa, dakle kriminalnih grupa Aleksandra Stankovića i kasnije Veljka Belivuka. Jasno vidimo da je on tu bio negde iznad, da je bio šef njima, što je velika stvar kada imamo jednog, veoma fascinantna stvar, imamo jednog žandarma, visoko pozicioniranog pripadnika policije, dakle koji koordiniše kriminalce. Iz policije nisu odgovorili na našu molbu za informaciju da li će biti istraženi objavljeni navodi o Vučkoviću. Dokumenta koja su objavljena, kako navodi Krik, pokazuju i da je godinama naređivao, pratio njihove aktivnosti, dok u audio zapisu Vučković kaže i da je njegova grupa imala celu policiju u rukama. Kad sam mislio da smo najmoćni bili u stvari, tad smo restali, a to je primjer sada. Sva informacija, sve moguće, naš celu policiju u rukama. Najslabiji kad misliš da se ne može. Također je objavljeno i svedočenje Vučkovića o ubistvu Aleksandra Stankovića, u kome priznaje da je tada, 2016. uništio njegove mobilne telefone. Tužilac, po čijem je nalogu saslušan, nije međutim pokrenuo istragu, kao što nije učinjeno ni u ranijim slučajevima u kojima je tokom poslednjih 7 godina Vučković dovođen u vezu sa ljudima iz kriminalne grupe. Najmanje 6 puta su tužioci ili policajci pred sobom imali nekakve dokaze koji jasno ukazuju na to da je Vučković bio, dakle, vrlo blisko sarađivao sa ovim kriminalcima i do sada nijednom, dakle, nikakve posledice nije snosio. Dakle, tužioci i policajci su to ignorisali. I nije jedini. Mediji su opširno pisali i o navodnim vezama generalnog sekretara vlade Srbije Novaka Nedića sa pripadnicima Belivukove grupe, dok su Belivuk i Marko Miljković tokom procesa tvrdili da su obavljali poslove za ljude iz vlasti. Niko do sada nije odgovarao. Deo političke opozicije zato zahteva hitnu reakciju tužilaštva. Scenaristi hollywoodskih serija i ovih serijala i filmova o mafiji mogu samo da sanjaju o ovakvom scenariju koji mi svedočimo u Srbiji. Jedna od definicija mafije je da to je sprega vrha režima i organizovanog kriminala. I ovo što je Krik objavio, najbolje je svedočanstvo kako je ta sprega dostigla jedan visok nivo. I to nije prvi put. Veljko Belivuk i Marko Miljković uhapšeni su u februaru 2021. zajedno sa još 15 pripadnika njihove grupe. Terete se za 7 ubistava, otmicu, prodaju droge, nošenje oružja. Suđenje je počelo u martu prošle godine, ali optužnicom nisu obuhvaćeni navodi o političkim vezama. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Beograd.